Evropski komesar za proširenje Oli Rehn i potpredsednik vlade Srbije Božidar Đelić danas su u Briselu potpisali sporazum o evropskoj finansijskoj pomoći Srbiji u visini od 100 miliona evra. Iz Brisela izveštava Elvir Bucalo. Današnje potpisivanje sporazuma po kojem će Unija financijski podržati Srbiju sa 100 miliona eura, podrška je vladi u borbi protiv ekonomske krize i ublažavanja njenih posljedica po građane, ali i znak evropskog povjerenja u zemlju, čiju budućnost komesar Rehn vidi unutar evropske porodice. Komisija je u potpunosti opredeljena evropskoj budućnosti Srbije. Zemlja ima potencijale da ubrzano napreduje prema Evropskoj uniji i komisija je spremna da je u tome nastavi pomagati kako bi Srbija što prije postigla neophodne političke uslove i napredovala u ekonomskim i zakonodavnim reformama. Budžetska podrška od 100 miliona eura koju smo komesar i ja danas potpisali pravovremena je i potrebna mjera podrške Srbiji u procesu integracije s Evropskom unijom. Novac ćemo koristiti za potrebe građana Srbije, ali i podrške Evropskoj agendi. Riječ je o dva financijska paketa, svaki od po 50 miliona eura. Prvi će biti prebačen prije kraja ove, a drugi početkom naredne godine, i to pod uslovom da Srbija ima funkcionalan makroekonomski okvirni program sa Međunarodnim monetarnim fondom. Sa druge strane, uslov je nastavak rada na evropskim integracijama, posebno proširenje ljudskih kapaciteta i sposobnosti za taj zadatak. I komesar Rehn i ministar Đelić u najskorije vrijeme očekuju unutar evropski konsenzus o deblokiranju privremenog sporazuma sa Srbijom, što bi ubrzalo evropske integracije. Komesar Rehn zato naglašava, Srbija ima jasnu evropsku perspektivu i kad se steknu uslovi, bit će sasvim očekivan korak njena aplikacija za punopravno članstvo, te sticanje statusa kandidata. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.